kërë një krisi e do të në shëpine zë vërdëshra të ujë kërë një rrë, da e oni i kërë bitë riba në pasë. Të e kipi rëka, i krisi e që sa të hajdukur të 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 kosh, a ne u brandu. Šta još govori? Ono u sve ide brzo ovo, pukaš te brzo slavi bolje. Govori, tri je šta za 30 kvadrata moram raditi 30 godina. KSŠ. Šta još ima? Sterilna Rima, Džoker, Slovenska, politika. Rame. Tu nije kriv. Jer ujutro kad se tignem, najrađe bi tražio državljanstvo neke države na istoku, dalekom, bliskom, radi benzine, dobro. Primotajte malo, ima li još ta poruka? Ajde, super! A to je jedno jača, bolje na pusti bez komentara, jer ti neće stati na video zim. Kaže ovako, moram odat priznanje strankam vijećih po glavarstvu, znaju da je politika kurva, pa se ne pačaju u nju, nego ka valjan svi gledaju svoje posle. To je mladen iz po strane. I evo i Oliver se javlja SMS porukom, govori ko sam ja da ti sudim. Sudac, jel se čujemo? Naš sudac u kupoprodajnom šetališnom centru Kenzu. Na tačkama tužbe donosi se presuda. Ne vidimo vas, ali vas čujemo. Ljudska monstrumu i čudovištu polu tovaru, pola bageru sa sljedeće nedila. Dobro. Osuda! Ali čekajte, prije osude. Zbog svih ovih nagoda koji su okućeni kontra njega, te ga treba spalit, zgadati su sine zavite. A neka ogaj vatre izgori zveslo iz prošle godine, a iz pepelo tovara pod krilima neka se začne. Neka tega vrati ovome gradu, mile i nadu, neka za uvijek završi kurvi ili da se svi skupa najdemo u spršicu i sije, triče i pastića. Evo, kao što smo čuli sutkinju, izgleda da je krnje kriv. Međutim, prije konačne odluke moramo samo počuti našu dijasporu. Splitska dijaspora mora sudjelovati u ovom važnoj odluci. Vjerujem da se slažete. Dakle, da čujemo, fak se stigao iz dijaspore glasovi. Je stigao i ustama je osušteni ispada. 10 points. Splitski trojanski tovar, kaže prirečeno i naglašeno. Krivi je da sljedeća na dijaspora na državnom nivoju. Kaj? Ma no!